Pa prije svega, da bi neko pošteno odradio svoj posao, pogotovo suci, taj posao mora biti dobro plaćen. Ako suci nisu motivirani, ako imaju manje plaće nego pomoćni radnik u mesnici u Njemačkoj ili Austriji, onda se postavlja pitanje jesu li motivirani raditi svoj posao profesionalno dobro, a to je jedan od najvažnijih poslova u Hrvatskoj. Dakle, neovisno pravosuđe, pravedno pravosuđe je temelj funkcioniranja svakog društva, poslova, biznisa, funkcioniranja građanskog društva. Bez neovisnog i poštenog i pravednog suđenja i pravosuđa jednostavno nema uspjeha niti jedne države. Podržavam njihove zahtjeve. Naravno, vi ste mogli vidjeti da je na prošlom štrajku, kada su radnici u pravosuđu štrajkali, do javnosti su izašle informacije da su, na primjer, daktilografkinje u tom sustavu imale plaće koje su toliko mizerne da ih je više od pola pobjeglo iz sustava. I sad šta? Jednostavno, taj sustav mora funkcionirati, a nemate ljude koji će tamo raditi. S druge strane, ono što je važno, isto tako reći da sustav u kojem su suci potplaćeni ili bilo kakvi javni dužnosnici potplaćeni, otvara ogroman prostor za korupciju. I onda s jedne strane imate 90% sudaca koji pošteno i dobro rade svoj posao, koji imaju relativno male plaće, a s druge strane imate 10% korumpiranih sudaca koji imaju ogromnu imovinu, kuće, vile, automobile, za koju se ne zna porijeklo. Odakle tim ljudima taj novac? Je li to možda zato što su pošteno obavljali svoj posao ili se tu otvorio nekakav prostor za korupciju? I o tome se ovdje radi. Dakle, da bi svi pošteno obavljali svoj posao, moraju jednostavno biti motivirani. Pravosuđe je stup hrvatskog društva i, nažalost, ono u ovom trenutku nije neovisno od politike, budući da vlada određuje koliko će plaće biti u tom sustavu. Da ne određuje, onda bi mogli govoriti o potpunoj neovisnosti pravosuđa u Hrvatskoj.